U organizaciji Kulturnog centra Mija Aleksić i Turističke organizacije opštine Gornji Milanovac, a na inicijativu Ljiljane Nestorović iz Udruženja Fraktal Art iz Beograda, u utorak 7. novembra biće organizovana prodajna izložba slika humanitarnog karaktera. Izložba će biti otvorena u holu ispred velike sale Kulturnog centra u 13 časova i trajaće do 15. novembra. Sav prihod od prodatih slika namenjen je obnovi konaka manastira Vraćevšnica. Postoje inicijative od raznih umetnika da sa humanitarnim koncertima i izložbama pomognemo obnovu manastira Vraćevšnice. Kao što znate, već su organizovali koncerti, znači, kod Šumadija i ostalo udruženja. Naravno, na inicijativu udruženja Fraktal Art iz Beograda, gospođe Ljiljane Nestorović, znači, sakupilo se znači više umetnika iz Beograda koji su dali svoj doprinos za ovu izložbu koja će biti od 7. do 15. u holu Doma kulture, odnosno Kulturnog centra Mija Aleksić Gornji Milanovac. U pitanju su svetlopisi, znači grupna izložba koja ima 4 segmenta, da kažemo, znači i grupna izložba i autorska izložba, učestvuje i Hadži Lila Lugomirski Đurđević, koji je poklonila svoje radove manastiru Vraćešnice. Oni se sad nalaze u turističkoj organizaciji. Turistička organizacija opštine Gornji Milanovac, Kulturni centar Mija Aleksić i Udruženje Fraktal Art pozivaju građanstvo i privrednike da se odazovu ovoj humanitarnoj akciji i da na ovaj način daju svoj doprinos kako bi se konak manastira Vraćevšnice što pre obnovio i vratio u pređašnje stanje.